Malobrojnim i pokislim posmatračima na stadionu Asim Ferhatović Hase, rezultatski rasterećeni timovi Sarajeva i Zrinskog podarili su 5 golova. Sarajevo je slavilo ubjedljivu pobjedu od 4-1 i zadržalo treću poziciju na tabeli. U domaćem sastavu nedostajali su Crepulja, Lelić i Bekić, dok je Slišković praktično izveo drugi tim, što mu se na kraju osvetilo posebno u prvom poluvremenu, čime je prekinut niz šampiona bez poraza nakon 15 utakmica. Počelo je uzbuđenjima već u 50. sekundi. Velika prilika za Sarajevo, Halilović je šutirao, pogodio prvo lijevu pa desnu stativu gola Zrinskog, pritrčao Ahmetović i pogodio mrežu, ali je njegov pogodak nepravedno poništen zbog ofsajda. U 14. minuti nova velika šansa za Sarajevo. Ubacuje Ahmetović, a šutira Kuzmanović. To sjajno brani Trivković. Mreže su mirovale do 33. minute. Tada je Sarić doveo Sarajevo u vođstvo. Iz 9. udarca iz ugla ubacio je Halilović. Drugi pogodak domaći daju u 40. minuti. Nakon dugo vremena pogodio je Mersudin Ahmetović. Bio je to njegov 14. gol sezone, dok je Velkovski upisao 10. asistenciju. Na odmor su domaći otišli sa ubjedljivih 3-0. Pogodak je postignut u prvoj minuti nadoknade. Strelac je bio Kuzmanović. Šabanović je odlično prethodno prodro po krilu, ubačenu loptu odbio je Trivković, pokušao Hibibović, a loptu u mrežu gurnuo Kuzmanović iz sumnjive pozicije. Zrinski je zaigrao nešto bolje u nastavku. U 46. minuti uputili su prvi šut u okvir gola Sarajeva. Šutirao je Bekrić, a odlično odbranio Pavlović. Bolju igru gosti su mogli realizovati i pretvoriti u pogodak. U 48. minuti prijetio je Gržan, koji nije dobro zahvatio loptu. U 54. minuti 100% šansu za Zrinski propustio je upravo Šime Gržan, nakon greške zadnje linije Sarajeva. Ipak, bolja igra Zrinskog u nastavku donijela rezultat u 33. minuti. Strilac je bio bivši igrač Sarajeva, Haris Hanžić, koji je pogodio iz teške pozicije i savladao Pavlovića. Bio je to njegov 6. gol u sezoni. Konačan rezultat utakmice postignut je već u 61. minuti. Kuzmanović izbjegao ofsajd zamku ili je pogodio suprotni ugao. Što se tiče utakmice, bila je atraktivna s obje strane, što se tiče nas i Zrinskoga, i teren je bio dobar, tako da smo mogli igrati. Naravno da mi je drago što sam nastavio niz i nadam se da ću nastaviti dalje. Do kraja meča viđene su još dvije šanse. Slobodan udarac u 90. minuti dobro izveo Velkovski, ali je to sjajno odbranio Trivković. Baš kao i u 91. minuti, kada je poslije divne akcije Ahmetovića i Sarića zaustavio pokušaj napadača Sarajeva Mersudina Ahmetovića. Nisam zadovoljan, naravno, odnosom igrača prema dresu i grbu kojeg nose, to sam im rekao na poluvremenu, ne može se ovako ponašati bez obzira što je utakmica, nije od tolikog značaja u ovome trenutku, ali sramotiti dres i igrati na onakav način kao prvih 45 minuta ne priliči nogometašima Zrinskog. Ono što nas je krasilo u ovome čitavom prvenstvu, to je bio karakter, volja i želja koja je danas potpuno izostala i normalno rezultat je takav kakav jest. Pa eto, onda kad sam ja govorio da su loši tereni, govorili su da sam ja tražim izgovor, očigledno da mi možemo nešto i da pokažemo da igramo kad imamo uslove za to, ali najbitnije je da smo mi pobedili. Prvo poluvrijeme smo odigrali zaista kvalitetno, kao što sam rekao neki dan na konferenciji, očekujem dosta golova kao što je bilo, 5 golova, bilo je još puno šansi, puno dobrih poteza i oni koji su gledali utakmicu kako na stadionu, tako i pored male ekrana, imali su šta da vide. Jel? Sarajevo će sezonu okončati vječitim derbijem na Grbavici, dok će Zrinski podići pehar namijenjen šampionu države protiv Krupe.